Građani Evropske unije danas će saznati rezultate izbora za Evropski parlament, prvi saziv koji je od početka bez Velike Britanije zemlje koja je izašla iz unije 2020. godine. Osim Brexita, unija se u prošlom mandatu suočila i sa pandemijom koronavirusa te ratom u Ukrajini. Zbog vremenske razlike prva biračka mjesta otvorena su u Australiji u subotu u 23 sata. Posljednje se otvara i zatvara biračko mjesto u Los Angelesu u ponedjeljak u 4 sata. U izbornoj administraciji, odnosno tijelima koja će provoditi izbore za Evropski parlament, angažovano je oko 70.000 osoba. Izbore posmatra 3.676 posmatrača. U prvom dijelu poprilično mlake kampanje stranke i kandidati su svoja predstavljanja biračima potrošili oko 600.000 eura, a koliki će biti ukupan iznos znaće se u julu. U Evropsku uniju najkasnije se zatvaraju biračka mjesta u Italiji i to u 23 sata, pa se rezultati izbora ne smiju objavljivati prije nego što se zatvore birač mjesta u toj državi. U Hrvatskoj je jutros u 7 sati otvoreno 6.651 biračko mjesto, a glasa se do 19 sati kada se očekuju rezultati izlaznih anketa. Ovo su četvrti izbori od prijema Hrvatske u članstvo Evropske unije, a budući zastupnici biraju se na 5 godina. Hrvatski birači prvi put su glasali na evropskim izborima 14. aprila 2013. godine prije službenog ulaska u Evropsku uniju 1. jula iste godine. Prethodni izbori su održani u maju 2019. godine. Osim u Hrvatskoj, izbori za hrvatske zastupnike u Evropskom parlamentu bit će održani u ukupno 40 država. Palestinci u pojasu Gaze sve više se suočavaju sa nestašicom hrane zbog izraelskih napada i opsade palestinske enklave. Palestinci koji su se smjestili u izbjegličkom kampu na sjeveru pojasa Gaze svaki dan sa kanticama i posudama u rukama satima čekaju u dugim redovima kako bi dobili obrok koji život znači. Među ljudima u redovima nalazi se veliki broj djece koja pokušavaju doći do hrane kako bi preživjeli u teškim ratnim uslovima. Sve je teže pronaći hranu na sjeveru Gaze gdje su se sklonile hiljade Palestinaca koji su pobjegli od izraelskih napada. Stanovnici Gaze koji su se sklonili na to područje preživljavaju zahvaljujući obrocima koje im pripremaju volonteri. Oko 2,3 miliona Palestinaca bori se s glađu u Gazi koji je od 7. oktobra pod napadima Izraela, koji je izazvao glad u regiji ne dozvoljavajući ulazak humanitarne pomoći. Stanovnici Gaze čak pokušavaju preživjeti tako što nerijetko prave hljeb od stočne hrane jer ne mogu pronaći brašno. Izrael nastavlja brutalnu ofanzivu na pojas Gaze uprkos rezoluciji Vijeća sigurnosti UN-a kojom se zahtjeva hitan prekid vatre. Više od 36.800 Palestinaca je od tada ubijeno u Gazi, među kojima su većina žene i djeca, a više od 83.600 je povrijeđeno. Deklaracija koja je jučer usvojena na Saboru je sveobuhvatna i daje prave odgovore na mnoga pitanja, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On kaže da daje odgovori na pitanje, kako je rekao, lažnog visokog predstavnika. Imamo precizan odgovor dvije vlade, a to je da, kako kaže lažni visoki predstavnik, nije legalan i da odluke koje on donese nemaju pravne posljedice, rekao je Dodik. Istakao je da svi dogovori koji su postignuti jučer doprinose trajnoj stabilnosti Republike Srpske. I naš narod ne treba da brine, naveo je Dodik. Istakao je da su mnogi pričom o rezoluciji o Srebrenici otvorili oči srpskom narodu. Ima i oni koji svašta govore, ali oni su manjini. Ima oni koji su se zaletili već jučer, ujutro su bili protiv svega, a onda poslije podne kad nešto iščitaju i vide kako to izgleda, onda se povuku. A to je specifično za neke naše ljude, da oni komentarišu nešto što nisu ni vidjeli, ni znaju, niti, a onda kada to vide, onda ne znaju reći izvinite, nego nastave dalje da čute i da čekaju sljedeću svoju destruktivnu prirodu. Ali to je manji slučaj. Dakle, jučer smo imali jedan impozantan dan. I u Republici Srpskoj smo uvijek, kao nas je vuklo to raspoloženje, da je nesvećena pozicija Republike Srpske u Srbiji. Sada vidimo da to nije tako. I da sve ono što smo radili kroz deklaraciju i dogovore koje imamo, a to nije sve napisano, naravno, ja moram da iznesem jedan svoj potpuno uvjerenje da ti dogovori apsolutno doprinose trajnoj stabilnosti Republike Srpske. Profesor Internacionalnog univerziteta u Sarajevu Jahja Muhasilović rekao je da je Srbija usvajanjem deklaracije na Svesrpskom saboru dala dovoljno materijala Vijeću za implementaciju mira da riješi taj problem te da je krajnje vrijeme da se uhapsi predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je to rekao danas na redovnoj sesiji Kruga 99 o temi Odgovor na Svesrpski sabor, te dodao da taj sabor možda nije imao veliku podršku, ali da se ne smije zanemarivati.
Kada ekonomski i politički ne stoji dobro, Srbija obično poseže za organizovanjem sabora. Ovim je pokazala da je srpska politika odlučila da ostane crna rupa na Balkanu i jedan je od glavnih kočničara napretka, rekao je. Organizovanjem Svesrpskog sabora i usvajanjem deklaracije koja je sažetak ranijih memoranduma SANU konačno su razobličene sve manipulacije Aleksandra Vučića i njegovog režima, naveli su iz SDA. Niko od domaćih ni od stranih zvaničnika više ne može se pretvarati kako mu nije jasno da iza separatističke politike Milorada Dodika stoje politički vrh Srbija i Srpska pravoslavna crkva uz podršku Rusije. Svesrpski sabor je nastavak velikosrpskog projekta, pokušaj ostvarivanja dominacije nad drugim narodima i udar na suverenitet država koje su pretrpile oružanu agresiju od strane Miloševićevog režima, tvrde iz SDA. Usvojena deklaracija je direktan atak na Bosnu i Hercegovinu i Dejtonski mirovni sporazum, a time i na stabilnost i mir. Dodaju da samo naivne mogu zavarati deklarativne izjave o miru i poštivanju teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, dok se istovremeno uz narativ o mirnom razdruživanju sve radi kako bi se desilo udruživanje Srbije i Republike Srpske. Tretiranje entiteta Republike Srpske kao srpske države i zajedničkog prostora sa Srbijom, ohrabrivanje Dodikovog režima da nastavi sa neustavnim atacima na nadležnosti države Bosne i Hercegovine, insistiranje na takozvanom izvornom Dejtonu, čime bi se poništile sve dosadašnje reforme i zakoni u čijem su usvajanju učestvovali i politički predstavnici Srba, udar na OHR kao dio Dejtonskog mirovnog sporazuma, uzurpacija energetskih i drugih resursa Bosne i Hercegovine, uspostave objedinjenog platnog i finansijskog sistema, samo su neki od agresivnih poteza najavljenih iz Beograda, dodaju iz SDA. Skupom koji je održan 8.6.2024. godine u Beogradu i usvojenom deklaracijom još jednom je plastično pokazano da je Milorad Dodik uz podršku Aleksandra Vučića direktna prijetnja očuvanju mira na širem prostoru Zapadnog Balkana. Iako je skup predstavljen kao svesrpski, jasno je da se radi o stranačkom skupu na kojem nije bilo mjesta za one koji se ne slažu sa rušilačkom politikom Milorada Dodika i Aleksandra Vučića. Usvojenim zaključcima sa ovog privatnog okupljanja ponovno je potvrđena jasna namjera Milorada Dodika i vrha bosansko-hercegovačkog entiteta Republike Srpske uz podršku Aleksandra Vučića i političkog vrha Srbije da učine sve na razgradnji Dejtonskog mirovnog sporazuma i samog mira na prostoru Zapadnog Balkana. Podsjećamo da je upravo Dodik za ruske medije ponovio kako ima namjeru povući se iz Dejtonskog mirovnog sporazuma uz otvorene najave kako svoju politiku usklađuje sa namjerama i željama same Rusije. Ovim je Dodik potpuno otvoreno i potpuno jasno otkrio svoje krajnje namjere. Ovakav skup u stvari predstavlja buđenje projekta Slobodana Miloševića i nastavak jedne hegemonističke politike Srbije prema svojim susjedima. Takva politika ugrožava mir, stabilnost i čini nemogućim bilo kakvu regionalnu saradnju između nezavisnih i suverenih država na bazi poštivanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta svake od država, tvrde u NIP-u. Na pitanje podržavate li da se 9. januar obilježava i slavi kao Dan Republike Srpske, skoro 700.000 ljudi u Republici Srpskoj jasno i glasno 25. septembra 2016. godine odgovorilo je da. To je volja naroda Republike Srpske, volja onih koji su je stvarali i tu volju nije prekrojio niko, pa neće ni Milorad Dodik, poručio je Borenović. Sve simbole postojanosti sa kojima se zaista identifikujemo, najveći izdajnik srpskog naroda i najpoznatiji dezerter Milorad Dodik je predao. Predao je grb Nemanjića, dao je himnu Bogu pravde, a sada kidiše na 9. januar kao Dan Republike Srpske. Mnogi protivnici Republike Srpske najčešće su pokušavali da nam uzmu taj dan, ali nisu uspjeli i to ne smije proći. Rekao je ovo predsjednik PDP-a Branislav Borenović, smatrajući da je 9. januar istorijska činjenica i narodna volja, provedena 1992. godine i potvrđena 2016. godine uz poruku "To je dan Republike Srpske". I predsjednik SDS-a Milan Miličević osvrnuo se na Dodikovu najavu o mogućem ukidanju 9. januara kao obilježavanja Dana Republike Srpske. 9. januar je Dan Republike Srpske i tako će ostati zauvijek. To što Milorad Dodik mimo volje naroda iskazane na referendumu pokušava da se odrekne 9. januara čin je veleizdaje. Republika Srpska ima svoj Dan Republike 9. januar koji je simbol identiteta srpskog naroda i duboko je ukorijenjen u našoj istoriji i tradiciji. Nećemo dozvoliti da se njegova važnost umanji ili ukloni
nakloni, poručio je predsjednik SDS-a Milan Miličević. On kaže da je 700.000 građana Republike Srpske na referendumu reklo da je 9. januar dan Republike i da volju naroda niko ne smije urušavati, a pogotovo ne predsjednik Republike Srpske koji treba da predstavlja jedinstvo naroda. Ukrajinski predsjednik rekao je da Rusija nije uspjela u svojoj ofanzivi na sjeveroistočnu ukrajinsku oblast Harkov. Danas sam razgovarao sa glavnokomandujućim o sveukupnoj situaciji. Značajan ishod je to što ruska vojska nije uspjela da izvede svoju operaciju u Harkovu, rekao je Zelenski, navodeći da ukrajinska vojska trenutno zadržava ruske snage najbolje što može. Zelenski je rekao da su pojačali front u regionu i da će nastaviti da ga ojačavaju. Dodao je da je upoznat sa situacijom na najtežem frontu u Donjecku i na istoku, te da Kijev radi na obezbjeđivanju više rezervi za ukrajinsku vojsku. Istakao je da su postigli neka nova rješenja za jačanje odbrambenih sposobnosti Ukrajine. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov ne sumnja da je Zapad čuo i razumio riječi ruskog predsjednika Vladimira Putina o mogućim isporukama ruskog naoružanja u druge regione svijeta kao odgovor na slanje oružja u Ukrajini. Ne sumnjam da su čuli, ne sumnjam da će razumjeti. Tamo još uvijek ima ljudi koji znaju da analiziraju, a ne bave se samo eskalacijom da bi ugodili svom radikalnom biračkom tijelu uoči neke predizborne kampanje. Završen je i sastanak francuskog predsjednika i američkog predsjednika u Jelisejskoj palati u Parizu. Biden je doputovao u Francusku, u Normandiji je održao govor povodom 80. godišnjice Dana D, odnosno iskrcavanja saveznika u Normandiju 1944. godine tokom Drugog svjetskog rata. Dobar dan, pozdrav iz Pekinga, ja sam Mia. Mora je kolevka života. Površina mora zauzima oko 71% površine zemlje. Mora ima veliki utjecaj na opstanak i razvoj čovečanstva. Približava nam se Svjetski dan mora. Ovogodišnja tema je Probudimo nove dubine. Radi povećavanja razumevanja samog mora i produbljivanja saradnje. Kina dosljedno poklanja veliku pažnju ekološkoj zaštiti mora. Prema nedavno objavljenom izveštaju o ekološkom okruženju kineskog mora 2023. godine, kvalitet morske vode u kineskim teritorijalnim vodama uglavnom je bio stabilan tokom prošle godine. Kvalitet vode u priobalnim područjima je poboljšan. Površina visokokvalitetna voda zauzima oko 85%. Kada zaštita mora zahteva globalnu saglasnost i sve zemlje zajedno pozivaju na upravljanje mora, Japan nije prekinuo ispuštanje kontaminirane vode iz elektrane Fukushima u more. Japan je 17. maja pokrenuo 6. rundu ispuštanje kontaminirane vode u more. Ispuštanje kontaminirane vode trajalo je do 4. juna. Ispušteno je oko 7800 tona kontaminirane vode. Nakon prve runde ispuštanja kontaminirane vode u mora, nesreće su se neprekidno događale u elektrani Fukushima. Ispuštanje je prekinuto nakon 6,5 sati zbog prekida struje, što je pobudilo sumnju međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica sumnja u pouzdanost Japana u vezi sa pitanjem rešavanja otpadne vode iz Fukushima. Zaštita mora se odnosi na zdravlje čovečanstva i zajedničke međunarodne interese. Zaštita mora predstavlja zaštitu čovečanstva. Zemlje zajedno snose odgovornost, aktivno treba da pokrenu međunarodnu saradnju, racionalno upravljaju morskim resursima i izbjegavaju sve vrste zagađenja. Moramo dugoročno i srećno da živimo na ovoj plavoj planeti. Ja sam Mia. Vidimo se.